Gradska opština Surčin je 2. marta 2022. godine raspisala javni konkurs za finansiranje, odnosno sufinansiranje projekata Udruženja građana i organizacije civilnog društva iz budžeta Gradske opštine Surčin. Na konkurs je stiglo 35 prijava, ali njih 19 ispunjavalo je sve uslove koji su propisani konkursom. U zgradi opštine Surčin 1. jula potpisani su ugovori. I ovo je od redovnih akcija koje opština Surčin radi. Konkurisalo je, odnosno potpisali ugovor sa opštinom o pomoći 19 udruženja, 2 miliona, tako da je ovo od onih akcija koje, kažem, opština radi. Tu su pre njih bili naravno i kulturno-umetnička društva, bili su naravno i sportske organizacije i ostaje još u narednom periodu verovatno vrlo brzo još sa verskim organizacijama, tako da pomoć opštine svim udruženjima i ove godine na teritorije opštine Surčin i moram da kažem da ta sredstva s obzirom na budžet koji imamo nisu ni malo zanemarljiva. Novčana sredstva koje su podeljena moraju opravdano biti utrošena. Oni su, kad su konkurisali, naravno dostavljali su programe ili plan aktivnosti za šta im sredstva trebaju i to jeste veliki problem što onda kad pravdaju ta sredstva, bez obzira što mi kažemo da sredstva shodno tom njihovom planu i programu moraju da se koriste, onda imamo problem oko pravdanja tih sredstva. Ne mogu da se koriste za sve i svašta, nego upravo za one programe sa kojima su konkurisali. Golubarski savez Srbije za pomoć aplicira već 4 godine unazad i istaknuto je da im je ovakva pomoć od velikog značaja. I hvala opštini, to nam treba, znači, za hranu, za karike, za ovoga, kak se zove, za putne troškove, za sve to i tako. Pomoć je svakako, znači, to hrana je skupa, znači, vitamini, proteini, sve to znači nam mnogo. Upravo iz Golubarskog saveza Srbije želeli su da se na jedan neobičan način zahvale predsjedniku opštine Surčin. I tako, to je jedna starina, znači moj poklon predsjedniku od Golubarskog saveza Srbije. Hvala ti. Hvala ti. To ćemo. Slušaj. To je pravilo ova sa Srbom. Ovo ću da kažem, to je, ljudi, to sam ja kad sam bio malo mlađi i ovo sam nosio kući. Na zadovoljstvo svih, ovo nije prvi, ali ni poslednji put da Gradska opština Surčin realizuje konkurs ovakvog tipa. Od kad smo mi ovde, odnosno od kad sam ja ovde, mi to radimo, nastavit ćemo naravno i dalje, zato što sva ta udruženja rade jednu društveno odgovornu stvar i naravno da mi kao društvo moramo da im pomognemo da nastave sa tim radom, jer danas bez sredstava teško bilo šta da može da se organizuje. Pored toga, Gradska opština Surčin raspisala je i javni konkurs za dostavljanje predloga projekata za finansiranje, odnosno sufinansiranje projekata u oblasti kulture. Pravo učešća imaju pravni subjekti koji imaju registrovana udruženja na teritoriji Gradske opštine Surčin. Rok za podnošenje predloga projekata je 26. jula.